Vakcinacija je život i neophodno je da se što veći broj sugrađana odluči na imunizaciju, ističe direktor Doma zdravlja Palilula Aleksandar Stojanović. On kaže da je zadovoljan odzivom i da su u Domu zdravlja na Paliluli dostupne sve tri vakcine koje je odobrila Agencija za lekove. Vakcina je život koji vraća nas u jedan normalan život koji smo jednostavno vodili pre, a ove starije osobe štitimo da jednostavno ne bi bilo problema sa njihovim zdravljem, jer znamo da je ova populacija najosjetljivija. Znači, vakcina daje život, vraća vas u normalno tokove života i vakcina vas spašava od COVID-19 koji je nepredvidiv. Sami smo znali tokom čitave epidemije da je imunizacija jedini način da se ljudi jednostavno vrate normalnom životu. Trenutno se u Domu zdravlja vakcinišu stariji od 75 godina, kaže Stojanović. I dodaje, primećujem da je to odgovorna populacija koja će vrlo brzo nakon vakcinacije moći da zagrli svoje unuke. Na svim beogradskim opštinama počeli su sa radom i call centri, koji najstarijima pomažu da zakažu svoju vakcinaciju i dobiju sve informacije vezane za imunizaciju. Na opštini Čukarica dostupne su čak tri linije. Ovdje imamo na raspolaganju tri telefonske linije i to su linije 3052 380, 3052 200 i 3052 102, gdje naši sugrađani mogu da pozovu i da se prijave svi oni koji nemaju mogućnost elektronske prijave, a žele da se vakcinišu. Naši volonteri su njima na usluzi, a uz to imamo spiskove svih građana koji su preko 65 godina, koji jesu u stvari najugroženije kategorija, da bi mogli da se, jedna od ugroženijih kategorija, da bi mogli da se vakcinišu. To je jedna vrsta podataka koje mi šaljemo gradu, odnosno prijavljivanje na e-upravu i do sada nam se preko 210 njih prijavilo ili mi kontaktirali i to smo uneli u e-upravu. Koordinatorka call centra na Čukarici Stana Lukić kaže da su volonteri koji rade u call centru vrlo ljubazni i spremni da odgovore najstarijim sugrađanima na sve nedoumice i pitanja vezana za imunizaciju. Odlično smo organizovani, ističe koordinatorka, i dodaje da u slučaju da nekom od starijih lica treba prevoz, na mesto imunizacije naši vozači ih direktno od kuće voze do punkta, zatim čekaju i naravno vraćaju na njihovu adresu.